da se vratim na ono što smo mi naravno i najavili. Brojni Barani su slali pitanja proteklih 7 dana. Ja ću odmah sad reći da nemamo baš vremena da odgovorimo na sva pitanja jer ih je stiglo preko 40, ali evo krenut ću redom, a vas molim za konkretne odgovore da bi što više odgovora dobili. Gledateljka nam piše iz Sutomora, Mirosica 2, Mirošića. Mirošica. Tako je, vi ćete me ispraviti, nisam iz vaših krajeva. Kaže, sa svim plaćenim dozvolama kupila je stan. Tad je bio samo privremeni put do njenog, do tog placa. Međutim, posle su počele da niču kuće u okruženju, nedozvoljena gradnja i ona je ostala bez puta do svoje kuće. Kaže da joj treba helikopter da dođe do tamo. Mnogo puta je pismeno i usmeno se obraćala Barskoj opštini, ali bez uspjeha. Zato se sad obraća nama u nadi da joj pomognemo. Nelegalna gradnja, jedna od najvećih problema sa kojima se opština Bar susreće, prisutna i u Sutomoru, posebno u naselju Mirošica. Nažalost, kontrola objekata koji su izgrađeni u suprotnosti sa zakonom nije definisana niti delegirana kao obaveza opštine Bar, već nadležnih građevinskih inspekcija. Svjesni činjenice da na području Barske opštine nemamo dovoljan broj građevinskih inspektora da mogu da isprate sve ono što jesu aktivnosti na terenu, nastojaćemo da u komunikaciji sa građanima ovu problematiku rešavamo. Postupak legalizacije neformalnih objekata kao takav je trebao da obezbijedi i izvor sredstava kako bismo gradili neophodnu infrastrukturu, a time obezbijedili između ostalog i pristupni put za ovu parcelu. Kada će se pojačati čistoća tokom ljeta u Sutomoru, odvoz smeća, čišćenje pasarele, tunela, ulica? Kada će biti postavljene kante za otpadke na šetilištu u Sutomoru? Svi se gosti žale. Ono što možemo također da konstatujemo je činjenica da smo kroz realizaciju prve faze rekonstrukcije obalne zone u Sutomoru negdje djelimično riješili ovu problematiku. Obezbijedili smo dovoljno posuda za odlaganje otpada. Kroz realizaciju druge faze, a podrazumijeva izgradnju trga i pjacete, ćemo ovu problematiku još dodatno tretirati. Nastojat ćemo da kroz aktivnosti komunalnog preduzeća poboljšamo i ovaj servis. Međutim, moramo biti svjesni činjenice da i u Sutomoru, ali i u svim dijelovima grada moramo mijenjati navike, moramo mijenjati svijest naših i sugrađana, ali i gostiju koji dolaze, da komunalni red, odnosno čistoća, mora biti na mnogo većem nivou. Pita gledatelj da li i kada planirate da uradite kanalizaciju za dio grada kod autobuske i željezničke stanice. Živimo u centru grada, a mučimo muku sa kanalizacijom. Ja samo da kažem režiji, neke, naravno, neka pitanja gledatelja, oni su poslali video snimke i fotografije, pratit će režije pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Nisu baš svi mali broj, ali jesu poslali. Ukoliko govorimo o dijelu naselja Prvoborac, tu smo djelimično realizovali prvu fazu. Planiramo realizaciju i narednih faza sa ciljem da odvođenje otpadnih voda, odnosno fekalnih voda, definišemo na adekvatan način. Programom uređenja su definisane aktivnosti. Budžetom za 2024. godinu obezbijeđena sredstva, tako da nadam se da ćemo i u dijelu mjesne zajednice Bar 3 rešavati ovu izraženu problematiku, posebno u dijelu lokaliteta. Kad bi to moglo biti? To bi moglo biti u toku ove godine. Nadam se da je i projektna dokumentacija pri kraju i da ćemo nastaviti sa realizacijom aktivnosti koje su već započete još prije par godina. Dobro. Kada će početi komunalna policija da radi svoj posao i reguliše pitanje parkiranja u ulici Maršala Tita gdje su banke i kafići? Svi građani hoće iz kola u banku, a parking mjesta za invalide niko ne pominje. Problematika adekvatnog parkiranja u Barskoj opštini će biti na adekvatan način i riješeno. U decembru mjesecu lokalni parlament je donio odluku o formiranju parking servisa kao preduzeća koje će se
itekako baviti ovom izraženom problematikom, s obzirom da se to tretira i kao nepoštovanje komunalnog reda. Siguran sam da ćemo kroz formiranje ovog preduzeća uvesti red i da će ova problematika značajno biti riješena. Ono što preostaje kao jedan veliki izazov jeste nedovoljan broj komunalnih policajaca koji kao takav je definisan zakonom o komunalnoj policiji. Bar nema više 35.000 ili 40.000 stanovnika. Mi po popisu imamo blizu 50.000 stanovnika. Taj broj se značajno uvećava tokom ljetnje turističke sezone. Sve to podrazumijeva da je neophodno da angažujemo veći broj komunalnih policajaca kako bi se komunalni red mogao regulisati na adekvatan način. Međutim, do izmjene ovog zakonskog rješenja mi smo limitirani sa ovim brojem komunalnih policajaca i svjesni da ne možemo da odgovorimo baš na sve izazove. Vi ste jedna od rijetkih opština gdje raste broj stanovnika. Šta je sa tenderom za put? E sad ovo nisam sigurna šta su mislili, bar most Krute. Tako je, to je jedna od izraženih problematika i opština bar u svim svojim strateškim dokumentima, između ostalog već u kontinuitetu 5 godina ističemo da je to jedan od najvažnijih kapitalnih projekata za opštinu Bara. Govorimo o regionalnom putnom pravcu R29 od Bara preko Vladimirskih Kruta do Ulcinja sa ciljem da ovaj sada već regionalni i međunarodni putni pravac bude rekonstruisan na adekvatan način s obzirom da on vodi ka granici sa susjednom Albanijom i da ovim putnim pravcem tokom godine prođe preko 2 miliona putnika. Prvi javni poziv raspisan prošle godine je bio neuspješan. 7.2. to jeste 7. ovog mjeseca je raspisan ponovo postupak za izbor izvođača radova. Procijenjena vrijednost je oko 12 miliona i 200 hiljada eura. Realizacija ove aktivnosti definisana kao obaveza uprave za saobraćaj i ja želim da vjerujem da ćemo na kraju ove tenderske procedure biti u poziciji da izaberemo izvođača radova i da sa izvođenjem radova na ovom putnom pravcu krenemo što prije. Zanima me kada i kako će biti riješen problem spoljašnjih klima. To je jedna zgrada u Baru, eto ako može samo to kratko. Pa to je definisano odlukom o komunalnom redu u stambenim zgradama, obaveza skupštine stanara, odnosno upravnika, da definiše ta određena pravila s obzirom da je u pitanju i zakon o etažnoj svojini, a naša komunalna policija jeste u obavezi da prati realizaciju svih onih odluka sa nivova skupštine stanara, odnosno upravnika stambenih zgrada. I naredno pitanje se tiče čistoće. Sutomora je u pitanju. Ono što primjećujem da je najviše pitanja bilo iz Sutomora. Potom ponovo parking Stari Bar. Može li tamo nešto da se uradi? Svjesni izazova u Starom Baru. Još 2019. godine smo parking prostor koji je ranije bio dat na korištenje svima bez naknade formirali kao posebnu površinu kojom upravlja kulturni centar. Parking se naplaćuje. Nažalost, svjesni smo također činjenice da u toku ljetnih mjeseci pojedinci nelegalno naplaćuju parking i to jeste jedan od najvećih problema Starog Bara i svih nas, obzirom da šaljemo jednu jako ružnu sliku o samoj destinaciji. I ovom prilikom pozivam sve one koji posjećuju bar da svoje vozila parkiraju na uređenom parking prostoru. To je jedino mjesto gdje se parking prostor legalno naplaćuje i da nastoje da u toj nekoj neposrednoj komunikaciji izbjegnu neprijatnosti koliko god je to moguće. Naš problem je, kažu, napon električne energije u naselju Šušanj iznad pristanskog naselja koji postoji godinama. Obraćali smo se u više navrata CEDIS-u, ali bez uspjeha, kažu, treba nova trafostanica sa vašim odobrenjem. Naselje se smatra turističkim, ali s obzirom na kvalitet napona struje, nismo u mogućnosti da koristimo ni sijalična mjesta. Da li ćete dati ovo odobrenje? Negdje djelimično kroz ovo pitanje i definisana obaveza. Ona je usmjerena ka CEDIS-u, s obzirom da
odnosno zakon o energetici, to jeste obaveza CEDIS-a. Što se tiče opštine Bar, imamo zaista sjajnu saradnju, to moram da istaknem, i više puta smo isticali da kroz tu komunikaciju koju imamo rešavamo problematiku urednog elektrosnabdevanja. Siguran sam da ukoliko inicijativa sa nivoa CEDIS-a bude usmjerena ka opštini Bar, da ćemo dati to odobrenje i stvoriti pretpostavke da se izgradi nova trafostanica, samim tim da se i napajanje električnom energijom u dijelu pristanskog naselja na adekvatan način reguliše. Kada će opština uložiti u gornje zaljevo? Put je nikakav, gradska rasvjeta, bolje da je nemamo, neće niko ni da čuje. Kažu, možda će nam sve to uraditi pred neke izbore. Ne, inicijativa je upućena prethodnih dana sa nivoa Savjeta mjesne zajednice. Već naredne sedmice ćemo imati sastanak sa mještanima. Želimo da ovu problematiku na adekvatan način riješimo, da se put kroz dio gornjeg zaljeva na adekvatan način i rekonstruiše, da se i dodatno unaprijedi vodosnabdijevanje, odnosno da se rekonstruiše i vodovodna mreža, samim tim da se još dodatno obezbijedi i sistem javne rasvjete. Razgovarat ćemo sa mještanima, definisati ono što jesu negdje i njihove obaveze, s obzirom da smo svjedoci da je ovaj put itekako opterećen sa jako velikim brojem stambenih objekata, da govorimo djelimično i o uzurpaciji državne imovine koja nas sprečava da ovaj put na adekvatan način rekonstruišemo, ali nadam se da u intenzivnoj komunikaciji koju ćemo uspostaviti naredne sedmice doći do konkretnog rešenja. Ulična rasvjeta u Sutomoru. Mole vas da naložite službama da se riješi ovaj problem. Naime, ulična rasvjeta na dionici od magistrale do željezničke stanice, nema trotoara, iskupan asfalt, neorezano drveće. Jezivo je proći pješke, pogotovo u zimi kad je mrak od 16 sati. Mi smo prošle godine značajne sredstva uložili u rekonstrukciju javne rasvjete. Fokus je bio stavljen upravo na Jadransku magistralu. Preko 14 km je rekonstruisane javne rasvjete. Djelimično i lokalitet o kojem se u ovom pitanju govori. Svakako da ćemo pažnju posvetiti još i više u ovoj godini, s obzirom da smo nekih 600.000 eura opredijelili kroz budžet za rekonstrukciju, odnosno unapređenje sistema javne rasvjete, tako da će i ovaj lokalitet sigurno biti tretiran kroz aktivnosti koje su planirane. Sad nekoliko pitanja, sva se tiču struje. Daleko od ulici Marovićka, koji ulazi na put, pitaju da se izmjesti. Potom naselje Zeleni pojas, imaju problem sa strujom. Predali su zahtjev, ali bez ikakvog odgovora. Upravo problematika urednog elektrosnabdijevanja nije izvorna nadležnost opštine Bar, već shodno zakonu energetici o kojem sam ranije govorio, to je nadležnost CEDIS-a. Izmještanje dalekovoda također i nadležnost državnih preduzeća. Ono što jeste mogućnost koju i takako koristimo jeste saradnja i komunikacija koja dovodi do toga da te mikroprobleme na terenu zajednički rešavamo kroz posebne lokalne odluke. Ukoliko takva neka inicijativa bude došla sa nivoa CEDIS-a i drugih državnih preduzeća, mi ćemo biti u poziciji da i ovu problematiku na adekvatan način riješimo. Što se tiče naselja Zeleni pojas, djelimično ovo naselje jeste pokriveno planskim dokumentom, jedan dio nije. Veliki broj nelegalnih objekata predstavlja i takako jedno ozbiljno opterećenje za manje više cjelokupnu infrastrukturu i sve to dovodi i do lošije kvalitete elektronapajanja. Tako da nadam se da ćemo u nekim narednim periodima kroz aktivnosti lokalne uprave, odnosno CEDIS-a i ostalih privrednih subjekata i ovu problematiku rešavati. Naredno pitanje, Borska ulica, imaju problem čim padne manja kiša, a u većoj da ne pričamo, ne možemo izaći iz ulaza od vode i tako godinama. Obraćali smo se nadležnima, ali niko ništa nije preuzeo. Od velike vode ne možemo izaći, a kamoli ući u auto. U hitnim slučajevima ni hitna nam ne može prići.
Napominjamo da su stanari većinom ljudi u penziji, pa nas interesuje da li možete pomoći da se riješi ovaj problem za koji svi znaju i vuče se godinama. Programom uređenja opštine Bar za 2024. godinu, kao i odlukom o budžetu za 2024. godinu, planirano su sredstva za uređenje javnih površina u Borskoj i Požarevačkoj ulici. Siguran sam da ćemo i kroz te aktivnosti ovu problematiku na adekvatan način tretirati, time umanjiti upravo ove izazove sa kojima se naši sugrađani susreću. Evo i narednih ulica, problem Ilino zgrada Babovića. Obećana im je sanacija i nekolika naredna pitanja, kažem reži sve do 20. da znaju zbog snimaka i fotografija koje su stigle, tiče se upravo molbe da se nešto uradi. Dakle, ova ulica, potom se ponovo zona zeleni pojas pominje. Da li ćete, s obzirom da ste upoznati s ovim pitanjima, neke od ovih ulica riješiti? Bjeliška, u Baru, ispod Šina i tako dalje. Što se tiče mikrolokaliteta u Ilinu, zgrade Babovića i sami stanovnici te zgrade su upoznati da neriješena imovinsko-pravna pitanja predstavljaju prepreku za dalju realizaciju svih onih aktivnosti koje smo spremni da realizujemo. Imamo određeni stepen nerazumijevanja vlasnika imovine. Nastojimo da tu problematiku riješimo, a spremnost da se pristupna saobraćajnica na adekvatan način i asfaltira i uredi je neupitna i nadam se da ćemo, opet ponavljam, u toj intenzivnoj komunikaciji doći do adekvatnog rešenja. Vodosnabdijevanje, zeleni pojas. Kažu da ne dobiju ni kap vode, iako je izgrađena kaptaža za vodu odmah iznad kuća. Tako je, kroz realizaciju projekta vodosnabdijevanja faza 3, finansiranih sredstvima Njemačke razvojne banke, izgradili smo rezervoar 2 u Šušnju sa ciljem da upravo ove visočije zone naselja Šušanja, odnosno zeleni pojas, dobiju uredno vodosnabdijevanje. Ono što nam sada trenutno predstavlja ozbiljan izazov jeste nedostatak planske dokumentacije, a i ono što jeste izražena problematika su nerješeni imovinsko-pravni odnosi, s obzirom da infrastruktura je neophodna da bude položena u trup saobraćajnica, da su mnoge od tih saobraćajnica pristupnih u privatnom vlasništvu, da ne postoje pravni osnovi da se kroz eksproprijaciju ovo pitanje na adekvatan način riješi. Dok ne dođe do usvajanja planskog dokumenta, plašim se da nećemo biti u poziciji da na zakonit način riješimo ono što jesu obaveze, a tiče se urednog vodosnabdijevanja, s obzirom da imamo sasvim dovoljno kapaciteta u rezervoaru Zaljevo 2 koji se snabdijeva vodom iz regionalnog vodovoda. Kada će opština da uradi pješačku stazu od semafora do Doma zdravlja u Baru, pored stare robne kuće Izbor, kiša također, kad pada, nemoguće je proći. Da li ćete nešto kratko riješiti ubrzo? Mi smo u prethodnoj godini rekonstruisali pješačku stazu od hrama Svetog Jovana Vladimira do Doma zdravlja. Od Doma zdravlja do robne kuće je neophodno da definišemo ono što jesu mogućnosti. Kad kažem mogućnosti, tu opet moram da istaknem neriješene imovinsko-pravne odnose, s obzirom da je dio trotarskih površina, saobraćajnica i javnih površina oko robne kuće su u privatnom vlasništvu. Dok ne nađemo zajednički jezik sa vlasnicima i opština se ne legitimiše kao vlasnik ovih javnih površina, teško da možemo da idemo u pravcu rekonstrukcije. Ona može biti djelimično realizovana, ali ne u potpunosti, samim tim ne možemo riješiti ono što jesu izazovi koji su definisani u ovom pitanju. Pitanje za deponiju koja se nalazi u makedonskom naselju. Kad je toplo vrijeme, veći je problem. Ljeti je alarmantno jer se šire neprijatni mirisi. Šta će sa tim biti? Nije mi poznat mikrolokalitet ove problematike, ali ono što zasigurno znamo, to je da ćemo već narednim danima u makedonskom naselju na određenim pozicijama izvršiti zamjenu starih posuda za odlaganje novim savremenim polupodzemnim kontejnerima. Time ćemo djelimično riješiti ovu problematiku, obezbijediti veći kapacitet samih posuda za odlaganje, eliminisati upravo neprijatne mirise, kao što smo to uradili i na drugim lokacijama u centru grada i
Želim da vjerujem da ćemo do kraja ove godine manje više na svim pozicijama u urbanom gradskom jezgru instalirati polupodzemne kontejnere i time ove probleme značajno riješiti. Naredno pitanje tiču se parkinga, vodovoda Šušanj. Već ste pominjali za zeleni pojas i oni isto pitaju kada će dobiti vodovod, to jest vodu. U kontinuitetu ćemo i ove godine raditi s obzirom da su značajna sredstva u lokalnom budžetu opredijeljena i za poboljšanje vodosnadbijevanja manje više svih lokaliteta u Barskoj opštini. Posebna pažnja će biti usmjerena ka Šušanju, odnosno zelenom pojasu, koliko god to bude bilo moguće. Sa druge strane, parking jeste nešto što posebno interesuje naše sugrađane. Govorio sam o tome da se formira preduzeće, s obzirom da je Barska opština jedina primorska i jedna od rijetkih opština u Crnoj Gori bez formiranog parking servisa, tako da do sada nismo naplaćivali parking prostor. Morat ćemo, ne zbog toga što želimo da stvorimo dodatne prihode za grad, već zbog toga što želimo na ovaj način da adekvatno riješimo problematiku nepropisnog parkiranja, time da obezbijedimo dovoljan broj i parking mjesta, s obzirom da studija koja je odrađena govori da mi imamo sasvim dovoljno parking mjesta u Baru, ali da se ona na neadekvatan način koristi, dosta često i zloupotrebljavaju, i time ćemo i ovu problematiku nastaviti da riješimo. Naredno pitanje za kilometarske kolone tokom ljeta, pa pitaju šta je sa obećanim pothodnikom ili pasarelom za pješake. Da li je u planu proširenje magistrale od Bara do Sutomora, jer je pomenuta saobraćajnica sada već zimi veoma opterećena? Ako nije, zašto nije? Ako jeste, kad će? U razgovorima sa predstavnicima Uprave za saobraćaj, tu prije svega mislim na gospodina Vuksanovića, smo došli do zaključka da je neophodno da zajedničkim snagama idemo u pravcu realizacije ove problematike. Opština Bar već radi na konceptu idejnog rešenja kojim bi se definisala bulevarska saobraćajnica od samog skretanja ka tunelu Sozina do Šušanja. Time se trajno ova problematika može riješiti kroz izgradnju pothodnika u Šušanju. Mislim da se to još može dodatno unaprijediti. Bili smo na pragu djelimičnog rešenja, s obzirom da je opština Bar u prethodnom periodu izradila projektnu dokumentaciju za izgradnju pothodnika u Šušanju. Uprava za kapitalne projekte raspisala tender, izabran izvođač radova, međutim došli smo u situaciju da zbog okončanog postupka restitucije i povratka zemljišta ranijim vlasnicima sa ovim aktivnostima moramo da usporimo dok ne pronađemo neki zajednički jezik i realizujemo. Dakle, dok se to ne riješi ništa od ovoga. Tako je, nažalost, ali je tako. Kratko, ulična rasvjeta Brkanovića, ulica vjerovatno. Nema je nedelju dana. Lokalitet Brkanović i u Mrkojevićima. Morat ću bar bolje da upoznam. Kažu nema nedelju dana, zvali su, ali su rekli doći će kad bude ljepše vrijeme. Svakako. Drago mi je da naše komunalno preduzeće uspijeva da odgovori na sve one izazove i zahtjeve građana, pa čak i onih koji su upućeni sa područje koje ne gravitira ka urbanom jezgru. Siguran sam da će radnici komunalnog preduzeća već narednih dana biti na terenu i riješiti ovu problematiku javne rasvjete u naselju Brkanović. Dobro, i evo da odgovorimo na još dva pitanja. Da li će se izaći u susret mještanima Jadranske ulice, taj put uz rijeku Željeznicu, naselje Ilino, da se sanira put, da se postavi rasvjeta i da se ukloni otpad koji se odlaže uz korito rijeke? Zvali su više puta inspekciju, ali uvijek isti odgovor, nije u našoj nadležnosti. Što se tiče nepropisnog odlaganja otpada uz samo korito rijeke Željeznice, to jeste isključiva nadležnost naše komunalne inspekcije i siguran sam da ćemo biti maksimalno posvećeni ovoj problematici. Što se tiče rekonstrukcije ove saobraćajnice, mi smo u prethodnom periodu kroz izgradnju saobraćajnica 13 i 13A djelimično obezbijedili adekvatnu saobraćajnu dostupnost. Međutim, ono što mještani traže, nastavak ulice, kako je to definisano, je u ovom trenutku nemoguće, zato što ovaj lokalitet nije pokriven planskom dokumentacijom. Saobraćajnica je izgrađena na adekvatan način uzurpacijom dijela i samog korita
Rijeke Željeznice, tako da opština Bar ne može da podrži ono što su nelegalne aktivnosti, odnosno aktivnosti koje se sprovode u suprotnosti sa zakonom, odnosno uz nedostatak planske dokumentacije, to bi bio još i veći prekršaj. Ponovo Sutomore, dobro, to smo negdje odgovorili, pominjali smo naselje Mirošica. Idem na ovo pitanje još jedno za kraj. Kada će dobiti vodu drugi dio velikog pjeska ispod magistrale? Dosta njih je i platilo komunalije, a vode nema. Jesmo li to nešto kažnjeni ili nemamo nikog moćnog da to pogura? Ne, naravno. Ne govorimo o bilo kakvoj kazni. Volio bih i ja da smo na ovom lokalitetu imali više legalnih objekata, da je mnogo više vlasnika platilo naknadu za komunalno opremanje. Po nekim informacijama sa kojima ja raspolažem, samo tri investitora su platila naknadu za komunalno opremanje. Ovih dana se završava projekat izgradnje ulice 3. Neophodno je sprovesti postupak eksproprijacije, raspisati izvođački tender. Nadam se da to možemo u narednih par mjeseci da definišemo, samim tim i da obezbijedimo uredno vodosnabdijevanje i ovog dijela velikog pjeska, kao što smo to uradili i u dijelu ulice Bratstva i Jedinstva, time stvorili te osnovne pretpostavke za razvoj turizma u ovom zaista onako vrlo pristupačnom, odnosno atraktivnom turističkom mjestu u opštini Bar. Ja se izvinjavam našim gledaocima čija pitanja možda nismo pročitali. Biće prilika i naknadno ćemo se time baviti kao i sa ostalim gradovima. Gospodine Rajčeviću, mnogo vam hvala i nadam se da će ovo što ste rekli jutros, privremeni smještaj za porodice stradalih biti obezbijeđen već danas. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. Ja se iskreno nadam da će ova problematika koja je trenutno aktuelna biti na adekvatan način riješena. Pratit ćemo realizaciju pomoći koliko gotovo bude bilo u našoj moći, jer mi zaista želimo da rešavamo sve probleme naših sugrađana i da omogućimo adekvatan život u našem gradu. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama na pozivu.